Komisija za pomoć mladim talentima u oblasti kulture i umetnosti sa teritorije opštine Stara Pazova upućuje javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu jednokratne novčane pomoći. Tu imaju pravo konkurisanja studenti starosti do 26 godina sa prosječnom ocenom najmanje 9 i koji imaju diplomu najbolji student fakulteta, najbolji student univerziteta umetnosti i kao i nagrada za priznatih takmičenja u zemlji i inostranstvu. Osim na infopultu i opštinskoj internet stranici, obrasci za prijavu na ovaj konkurs mogu se preuzeti i u Centru za kulturu Stara Pazova, gde se zahtevi i podnose, a do 19. februara traje i konkurs za pomoć mladim talentima u oblasti obrazovanja. Pomoć imaju studenti osnovnih akademskih studija, studija drugog i trećeg stepena, koji prethodnim godinama studija imaju prosječnu ocenu najmanje 9, prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova najmanje 2 godine i da su u školskoj 2015. i 2016. upisani kao redovni studenti. Ova dva konkursa sam namjerno povezao u jednu celinu jer je tu opredeljeno 2 miliona dinara. I onda kad vidimo koliko bude studenata ispunjavalo uslove da imaju prosjek preko 9, pa onda raspodelimo ta sredstva. I uveli smo i ove godine i doktorske studije, kao ste čuli, trećeg stepena. Oni će biti malo više nagrađeni, to ćemo ceniti posebno. Tako i nema puno, ali moramo i njih nagraditi. Prošle godine je, kako kaže načelnik Odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje Željko Šolaja, bilo preko 40 studenata sa prosekom preko 9, a do 18. februara otvoren je i konkurs za dodelu sredstava organizacijama i udruženjima građana za sprovođenje programa od javnog interesa na teritoriji opštine Stara Pazova za 2016. godinu. Podrazumeva oblasti socijalne zaštite, boračko-invalidske zaštite, lica sa invaliditetom, humanitarni programi, zaštita životne sredine, zadovoljavanje programa mladih, programa zaštite ljudskih prava i drugih programa kojima se zadovoljavaju javne potrebe. Svi podnosioci za pomenute konkurse moraju imati prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova najmanje 2 godine.